Draga braćo, nastavljamo dalje sa kur'anskim ajetima gdje uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala odgaja vjernike, doziva vjernike da bi im ukazao na bitne propise, da bi im ukazao na bitne stvari u njihovom životu, kako da se ophode, da bi zaslužili ugodan život i na ovome i na onome svijetu. Kaže uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala u suri Mumtahine: يا ايها الذين امنوا لا تتولوا قوما غضب الله عليهم قد يئسوا من الاخره كما يئس الكفار من اصحاب القبور. O vjernici, kaže, kad se čuje o vjernici, trebaju vjernici da se pripreme da čuju nešto bitno. Stiže bitno upozorenje od Allaha subhanahu wa ta'ala. O vjernici, nemojte uzimati za prisne prijatelje one na koje se uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala rasrdio, one na koje se uzvišeni Allah naljutio. Kad je isu min al ahire, izgubili su svaku nadu u ahiret i nagradu ahiretsku. Kema je isel kufaru min ashabil kubur, isto kao i što su mušrici, nevjernici, izgubili svaku nadu da će stanovnici kaburova biti ponovo proživljeni. Pazite kakvo poređenje. Pazite kakav kuranski ajet, kakvo upozorenje. Da vjernik ne može biti blizak, prisan onome na koga se Allah subhanahu wa ta'ala rasrdio. Zbog čega? Jer mi znamo da na koga se Allah rasrdi, sprema mu se kazna još na ovome svijetu. A kamoli na onome svijetu. I družimo se, prijateljujemo, pijemo kahvu, izlazimo, u kuće posjećujemo sa onima koji ne vjeruju ni u šta. Sa onima koji nemaju, što kažu, ništa od Allahove subhanahu wa ta'ala vjere. I to nam ne smeta. Problem je što nam ne smeta, nego ti drago s njim da sediš. Neka čovjek bude prisiljen sa nekim da sedne. Muhammed alejhi selam sjedeo je sa mušicima, sa otvorenim neprijateljima Allahove subhanahu wa ta'ala vjere. Mislim, nije sjedeo da bi sa njima pio kahvu, uživao, slušao što oni ono pričaju i to mu bilo drago što čuje od njih i tako dalje. Nego je sjedeo nekad da bi ih pozvao Allahu subhanahu wa ta'ala iz nekih velikih interesa za islam i za muslimane. Nekad je bio prisiljen da sedne sa njima. Pazi, navodi se da bi dolazili ti mušrici koji su bili veliki glavešine, opasni, strašni, koji, pa kaže Allahu poslanik, bi ih lijepo primio. Pa kad bi otišli, kaže, nekad bi Allahu poslanik znao ponešto da prokomentariše za te ljude. Pa bi Aisha rekla: Allahu poslaniče, sad si mnogo lijepo sa njim razgovarao u ovom trenutku, a sad si spomenuo loše stvari za njega. Kaže Allahu poslanik, najgori čovjek na svijetu je onaj sa kojim moraš da političiš da bi se sačuvao njegovog zla. Sa kojim moraš politički da se obhodiš, da bi se sačuvao zla koje on ima. Kaže, taj čovjek koji je došao kod Muhammeda sa svem, pripremao ogromnu vojsku, pleme njegovo htjelo da udari na Medinu i kaže, Allahu poslanik je morao da ga odvrati od toga. Morao je da razgovara sa njim diplomatski, politički, da bi ga odvratio od toga što je htio taj čovjek da učini. Ko su ti na koje se Allah subhanahu wa ta'ala rasrdio na prvom mjestu? Na prvom mjestu to su mušrici, mušrici Mekke. Šta su mušrici? Mušrik je onaj koji vjeruje u kipove. Mušrik je onaj koji vjeruje u sunce. Mušrik je onaj koji vjeruje u kravu. Mušrik je onaj koji vjeruje u nešto drugo, a ne u Boga. Nakon toga, ko su ti još na koje se Allah subhanahu wa ta'ala rasrdio? Kaže, to su Jevreji. Jer mi imamo u Fatihi svakodnevno ponavljamo: uputi nas na pravi put, gospodaru. Pa se već Fatije. Uputi nas na pravi put, gospodaru, na put onih kojima se ti smilovao, a ne na put onih na koji se ti rasrdio i one, znači ne ljutio, rasrdio, i ne na put onih koji su zalutali. Kaže, na koje se Allah rasrdio? Na Jevreje. Ko su zalutali? Kršćani su zalutali. Njima su Jevreji faktički potkopali, napravili im, i oni su skrenuli sa tog pravog puta, a nisu bili inadžije i nisu bili kao što su bili Jevreji. Šta se navodi? Kako su oni to izgubili nadu, ti mušrici, ti kafiri, kako su izgubili nadu u proživljenje? Dolazi čovjek od Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Uzima kost, mušrik, nevjernik iz Mekke.
uzima kost od čovjeka koji je nekdje davno preselio, umro, i kaže, steže kost i lomi kost u parča. I kaže, o Muhammede, pa zar ti misliš da će ovo biti ponovo proživljeno? Da će ovo biti ponovo kao što je nekad bilo, a vidiš, ja ga u prah pretvorim. Kaže mu Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, tako mi Allaha hoće, biće to ponovo proživljeno. I ti ćeš biti ponovo proživljen i bit ćeš bačen u džehennemsku vatru. I bit ćeš bačen u džehennemsku vatru. I vo rabbi, tako mi moga gospodara, nema druge. To će biti istina, pazite do koje mjere. Znači, oni su govorili, a i danas, nažalost, imamo među našim ljudima, među jadnim, kažem, muslimanima, bošnjacima, kako hoćete, koji negiraju proživljenje. Kako negiraju proživljenje? Samim tim što ga ništa ne interesuje. Samim tim što ništa to za njega ne znači. Ko pričao njemu, ko pričao nekom stubu, ko pričao nekom... To je negiranje ovog proživljenja, jer insan koji je svjestan u proživljenje, koji je svjestan da će stati pred Allahom subhanahu wa ta'ala, koji je svjestan da uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala kaže, i ko uradi trun dobra, vidjet će ga. A ko uradi i koliko trun zla, vidjet će ga. Ovakav čovjek koji shvati ovaj kuranski ajet i shvati da je proživljenje neminovno, on se drugačije ponaša. On se drugačije ponaša. A oni koji rade, to kažu, bez granica, nemaju obzira, ovi ne veruju u proživljenje kod Allaha subhanahu wa ta'ala. Pazite, jedan od ljudi stoji da je čineo dobro. Halalite, drugi hadis, drugi primjer. Nije čineo dobro, nego čineo zlo, non stop čineo zlo. I kad je htio da preseli, kad je htio da umre, zove svoje sinove i kaže, o sinovi moji, kaže, kad umrem, zapalite me, pa onda uzmite od toga što je izgorelo taj pepeo, pa bacite po moru i po kopnu i po planinama i po pustinjama gdje god stignete. Nemoj slučajno na jedno mjesto da me stavljate, nego sve razbacate kutkuje. Pa su sinovi to uradili. Kaže Allahov poslanik, hadis sahih, kaže Allahov poslanik, nakon što ga je Allah proživeo, upitao ga je, zbog čega si to uradio? Kaže, o gospodaru, nema zla koje nisam učinio. Sve što je palo na pamet insanu, ja sam to učinio zla. Na dunjaluku. Pa sam rekao samome sebi, ako Allah, Bog, bude kadar da me proživi, kaznit će me kaznom kojom nikad nikoga kaznio nije. Pa sam od straha pred tobom, gospodaru, naredio da me ovako razbacuju svugdje, ne bi li došla situacija da ne mogu da se proživim. Pazite, on je u istom trenutku činio djelo kufra, u istom trenutku veliki strah od Allaha subhanahu wa ta'ala. Pa u predaji stoji, pa mu je Allah oprostio zbog ovog straha kojeg imao kod Allaha subhanahu wa ta'ala, od Allaha subhanahu wa ta'ala. Evo vi koji čine ta loša djela, non stop ga upozoravaš, imaju li strah? Padne im na pamet makar da će doći trenutak kad će biti proživljeni pred Allahom subhanahu wa ta'ala. Od tih naroda koji su uništeni i na koje se Allah subhanahu wa ta'ala rasrdio, na prvom mjestu Nuhov narod. Pazite, uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala u Kur'anu nije uništavao narod tek odjednom, samo da ga uništi i završeno, nego bi poslao poslanika koji bi taj narod upozoravao. Pa se navodi, kaže, prvo bi im poslanik dostavio objavu od Allaha subhanahu wa ta'ala, pa bi se onda sa njima poslanik ubjeđivao. Bilo ubjeđivanje. Evo sad se poslanik, spomenuli smo hadis, ubjeđuje sa njima. Kako se ubjeđuje? Ubjeđuje se da će ga Allah proživjeti. Ubjeđuje se, govori im, non stop pominje, ljudi, pa zar ne vidite sunce, zar ne vidite mjesec koji to Allah sve savršeno stvorio, zar ne vidite nebesa, zar ne vidite zemlju, blagodati koju je Allah dao, hladnu vodu, čistu pitku vodu, zar ne vidite, pa spominji. Kaže, ubeđuje. Nakon ubeđivanja, kad više narod nije htio da prihvati, onda dolazi upozorenje od poslanika. O ljudi, bojte se kazne koja je zadesila narode prije vas, pa su bili uništeni, nemoj da dozvolite vi da budete uništeni. Upozorenje. Nakon toga, kaže, narod ispoljava inat. Najgora kategorija ljudi su inadži. Kad krene da se inati i neće da popusti, znaj, to je gotovo. Kazna je tu. Kazna je tu sa svih strana. Kazna mu je u porodici. Pazi, neka sitnici ispadnu u porodici.
Muž i žena se poriječe, ali niko neće da popusti. I nja se stvori i dođe do rastave braka. Dođe do razvoda, zbog čega? Na kraju ti vidiš što je sitnica, a niko nije htio da popusti. I nja se stvorio. Onda i u poslu isto to. Onda u narodu, u džematu, jer se stvorila takva situacija da je i nja preuzeo da vodi insana, tu je bilo završeno, toga nema ništa. Kaže, onda se pojavi i njad kod toga naroda i poricanje onoga u što i poslanici dozivaju, onda je dova poslanička, poslanici mole Allaha dovom gospodaru, mi smo do nas uradili, ko što je Nuh alejhiselam rekao, gospodaru, la tadhar minel kafirine dejara, gospodaru, ne ostavi nijednu kuću kafirsku da ne uništiš. Pazite, Nuh alejhiselam moli Allaha da uništi sve kafire koji su bili u tom vremenu, pa je Allah tako uradio. Uništio, niko od nevjernika u tom vremenu nije ostao. Isto također slučaj sa Adom, koga je Allah s.w.t. poslao, odnosno Hud, njihov poslanik, koji je bio poslat narodu Ad se zove. Pa je taj Ad toliko bio ohl, toliko je bio iznopačen, da su rekli, niko od nas na svijetu nema jači. Kaže Allah s.w.t. A zaboravili su na gospodara koji ih je stvorio. Zaboravili su da je on jači od njih. Pa im je poslao vetar, hladan vetar koji je duvao i duvao i duvao dok i nije sve uništio, niko ostao nije. Vetar je Allahova subhanahu wa ta'ala vojska. Pa bi Muhammed s.a.v. kad bi počeo vetar da duva, kaže Aisha radijallahu anha, vidjeli bi kako bi se promijenilo lice Allahovom poslaniku, ne bi mu bilo svejedno. Ne bi mu bilo svejedno. Zbog čega? Bojeći se da nije to kazna za narod njegov, da nije to, isto i mi to treba, kad osjetimo neke događaje, neke, što kažu, gledano poremećaje koji nisu normalni, treba čovjek da se uplaši kad krenu poplave i kad krenu vetrovi, kad krenu jake kiše i kad krenu, ne znamo mi hoćemo uspjeti nakon toga da se spasimo ili nećemo ili ćemo biti uništeni. Treba da se čovjek pokaja Allahu stakfirullah i da moli Allah da mu popravi njegovo stanje, da sačuva narod, da kiša ode po pustinjama, da ode po šumama, da ode po livadama, da ne pada na narod, da ne bi narod bio, da ne bi narod bio uništen. Također, uzvišeni Allah zbondara spominje i Lutov narod, koji se suprotstavio i čineo zlo koje nije čineo nikad niko prije, a to je homoseksualizam. Bili su, znači, od te grane, još u tom vremenu, to je stari zanat, nemojte misliti da je to nešto novo. Međutim, nažalost, novo je kod onih koji su u, tako reći, civilizaciju dostigli. Dostigli razumom, otišli na mjesec, govore, ne znam ti ovo, ne znam ti ono, a nisu shvatili da je to zlo i da je to problem koji će da uništi cjelokupni narod. Pa je Allah s.w.t. poslao Luta, ali i znam da ih poziva, da ih odvraća, pa kad su rekli, o Lute, mi vidimo da si ti čistunac. Ti se praviš da si ovdje čist, nećeš da upadaš s nama ove naše prljave igre, ove naše grijehe koje mi radimo. Kaže, ako ne prestaneš, mi ćemo te kamenovat i protjerat ćemo te iz ovoga mjesta. Pa onda Lut kaže, ah, da je meni samo neka jaka rodbina, neko jako pleme, pa da krenemo, da se obračunamo, da vidimo ko bi to koga i tako dalje. Međutim, Allah s.w.t. kaže, nemoj da požuruješ o Lutu, inne me uidehum u subh, nihan trenutak ili njihovo obećanje je jutro, a jutro je mnogo blizu, pa ih je Allah s.w.t. sve uništio, nije nikog od njih ostavio, taj narod uništio. Taj narod uzvišen je Allah s.w.t. uništio. I mnogo druge narode koje je Allah s.w.t. uništavao, imaju kategorije iz našeg umeta, kategorije iz našeg naroda, koje su Muhammedov umet, koje će zaslužiti na onome svijetu velike kazne. Ne kažemo da su nevjernici, ne kažemo da su džehennemlije vječne, ali će biti kaženi žestoko. Jedan vid kazne, kaže, Allah neće gledat na njih na onome svijetu. Neće ih Allah subhanahu wa ta'ala pogledat. Znači, sklonite se, zaslužujete kaznu, idete odmah da odležite kaznu. Nema prigovora. Neki islamičnjaci kažu, kad se spominje, neće Allah pogledati u njih, neće im se Allah subhanahu wa ta'ala smilovat. Biće muslimana, zapamtite ovo, vjernika muslimana, koji su učinili neki grije za koji će zaslužiti džehennemsku vatru. Ali to ne znači vječno džehennemsku vatru. Nego dok je taj grije ne ispašta i nakon toga bit će vraćen ponovo u džennet. Od tih ljudi koji se spominju, od tih kategorija koje spominju, jesu oni koji su se lažno zaklinjali, koji su
lagali ljude i koji su preko ugovora Allahovog, Allahovim imenom se zaklinjali, a nakon toga ponovo kupovali neki dunjalučki interes, lagali ljude, nisu htjeli da pričaju istinu i nisu htjeli da postupaju po istini. Kaže, njih uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala neće pogledat na onome, svijetu. Također od tih kategorija jeste i vladar. Vladar koji bježi od ljudi, koji se sklanja od ljudi u smislu neće da izađe ljudima da im pomogne kad im treba. Ne interesuju ga ljudi da li su bogati, da li su siromašni, da li im treba ovo ili im treba ono, nego bježi i ne izlazi u susret ljudima. Pazite, ovo je velika prijetnja. Ovo je velika prijetnja za sve. Od malog onoga koji vlada pa do najvišeg. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala, neće pogledati na sudnjem danu u njega, nego će se skloniti od njega kao što je on bežao od siromaha, od onih koji su imali potrebu na ovome svijetu, a on je zatvarao njegova vrata i nije dao da mu se priđe, da ljudi porazgovaraju sa njim, da se ljudi požale šta im treba, da izađu u susret ljudima, nego kaže toga nije interesovalo. Također, od tih kategorija koje se spominju, da Allah neće gledati u njih, jeste i čovjek koji uđe u godine, a nastavi, ne do Allah dragi, da čini zinaluk i ne interesuje ga to. Čovjek u godine, kažu šta je to čovjek u godine? Čovjek koji već ima svoju porodicu, čovjek koji je već osjeća, što kažu, da mu smrt polako dolazi, snaga nestaje, a on i dalje se bavi nečasnim poslom, čini zinaluk, čini blud, umjesto tad, kaže, hajde mladost, ponijela ga mladost, ponijeli ga šehevati, strasti, mlad insan i kad pogriješi, kažu, nije sramota. A već stari insan kad upada u greške i kad se bavi nečasnim radnjama, onda je to mnogo teže i gori. Zato kaže Allahov poslanik, tu kategoriju ljudi Allah neće pogledat na sudnjem danu. Nego će reći, znači, po starost, kad ste trebali da se pripremate za ahiret, da se vraćate Allahu subhanahu wa ta'ala, vas to nije interesovalo, nego ste i dalje nastavili da se bavite nečasnim radnjama. Također, u stvari koje se spominju, jeste i onaj koji je neposlušan svojim roditeljima. Pazite, dijete koje je neposlušno roditeljima, u smislu da ga roditelji upozoravaju, upućuju ga, usmjeravaju ga, a ono čini loše stvari i bježi, ne želi da čuje šta mu roditelji pričaju ili radi suprotno onome što roditelji traže od njega, i u to dijete Allah subhanahu wa ta'ala na sudnjem danu neće pogledati. Molimo Allah, gospodara svjetova, da nas sačuva iskušenja na ovome svijetu. Molimo ga subhanahu wa ta'ala da nam otvori oči, da nam otvori srce prije nego što bude kasno, prije nego što nastupi sudnji dan ili nam nastupi smrt. A kome nastupi smrt, znajte, za njega je već nastupio sudnji dan. Ovo što smo započeli u temu, još jednu ćemo hutbu, ako Bog inšala, govoriti o ovim kategorijama koje Allah subhanahu wa ta'ala neće pogledat na sudnjem danu. Rekao ovo što čujete, molim Allah subhanahu wa ta'ala da oprosti meni, vama i svim muslimanima širom svijeta. Amin ja rabbel alamin.